Tako da je to 100 respiratora koji predstavljaju sami vrh ponude u ovoj branši. U situaciji epidemije koronavirusa došlo je do eksplozije netransparentne potrošnje sredstava za javne nabavke. Kako je krenula pandemija, redovno smo prali ruke, ali su nas po dobrom stalom običaju isprali su nam mozgove i džepove. Oni te respiratore uvoze po cijeni ukupno od 4 miliona maraka, a prodali su ih za 15 miliona konvertibilnih maraka, što je razlika od nekih 11 miliona maraka. Afera respirator je samo vrh ledenog brijega. Nažalost, građani jel plaćaju cijenu tih kontroverznih tendera. Ja mislim da mi imamo ozbiljne probleme u funkcionisanju sistema. Uništavaju nas 30 godina i to sustavno. I to sve sa rukom na srcu objašnjavajući koliko vole ovu zemlju. Bosna i Hercegovina 21. marta 2020. godine. Opustjele su ulice nakon uvođenja policijskog sata. Pandemija koronavirusa rezultirala je prvim smrtnim slučajem. Proglašeno je stanje prirodne i druge nesreće, a u entitetu Republika Srpska uvedeno je i vanredno stanje. Izbija jedno po jedno žarište korone. Pojačana je kontrola bosansko-hercegovačke granice. Putnicima se određuje mjera dvosedmičnog karantina. U federaciji je zabranjeno kretanje mlađima od 18 i starijima od 65 godina. Zatvoreni su ugostiteljski i trgovački objekti, vrtići i škole. Pandemija je zaustavila rad izvoznika, turistički centri su opustili. Počela su otpuštanja radnika. Vlasti su sebi svojstveno brojke uljepšavale. Do jučerašnjeg dana. Znači, otpušteno je 3543, ja bih prije rekao da je smanjen broj uposlenih. Složena struktura države uzima danak. Sve je prepušteno entitetima, a u federaciji dobrim dijelom i kantonima. Zdravstvene ustanove reaguju u skladu sa mogućnostima ili spremnošću medicinskog osoblja na pojavu pandemije. Dok na sve strane traže mogućnost za nova kreditna zaduženja, vlasti oba entiteta najavljuju štednju, priznajući tako da su do tada u mnogome nepotrebno trošili. U budžetu ćemo sve one stavke koje su po znacima navoda trošak koji ne stvara novu vrijednost, znači reprezentacije, gorivo, upotreba službenih vozila, stručna usavršavanja, nabavka helikoptera, nabavka vozila. Premijer je prešutio bitno. Tender za nabavku helikoptera je bio raspisan kao i onaj za opremanje hotela Rajska dolina na Jahorni vrijednosti 2,6 miliona maraka. Najava odricanja od luksuza i nepotrebnih troškova očito nije bila iskrena. Nastavljaju se nabavljati, ne znam, od toplih i hladnih napitaka, sladoleda, ogromne količine, ne znam, to su desetine i desetine litara viskija, vina crnih i bijelih. Ne znam, organizovanje slavlja, znači kao da se ništa apsolutno nije dešavalo. Cijelo vrijeme kroz sistem javnih nabavki je prolazilo, odnosno kroz elektronski portal javnih nabavki su prolazile takve nabavke kao da se praktično ništa ne dešava. Dok vlast priča o mjerama štednje, zdravstveni radnici panično ukazuju na nedostatak osnovnih sredstava zaštite, maski, ogrtača, rukavica, materijala za dezinfekciju, respiratora i druge opreme. Uporedo, političari koriste pandemiju za svoju i stranačku promociju. Dijele zaštitne maske i rukavice na ulicama kao da su ih oni kupili. Nažalost, u situaciji epidemije koronavirusa došlo je do eksplozije netransparentne potrošnje sredstava za javne nabavke. Sistem javnih nabavki u stvari ne samo da toleriše, nego čak šta više promovira takvu vrstu
nezakonitog, netransparentnog, neregularnog trošenja javnih sredstava kroz javne nabavke. Ono što je signifikantno praktično doba pandemije jeste da su svi ugovorni organi, znači od opštinskog nivoa do nivoa države, do predsjedništva Bosne i Hercegovine, neregularno koristili sistem javnih nabavki za trošenje sredstava nas građana Bosne i Hercegovine. Prije svega mislim da ono nije odraz pojedinačnih ponašanja ili da pojedinci žele da iskoriste tu situaciju da sebi pribave imovinsku pravnu korist. Ja mislim da mi imamo ozbiljne probleme u funkcionisanju sistema, znači da je sistem funkcionalan, da je javan i transparentan, do takvih situacija jednostavno ne bi mogli doći. To je zaista ogromno licemirstvo. Dakle, vi ćete sa svojim kumovskim kapitalizmom da završavate poslove u vremenu kada je narod u panici, a onda će vam neko drugi biti kriv što to objavljuje. Dakle, to je jedno veliko licemjerje. Nemaju oni šta da umanjuju. Dakle, mi imamo konkretne podatke ko, kad, šta i kako. A druga stvar je što zaista u ovoj zemlji, to je već ispričana priča, u ovoj zemlji pravosuđe funkcioniše, vjerujte da pravosuđe funkcioniše u pravim kapacitetima, onako kako bi trebalo u bilo kojoj pravnoj državi, situacija bi bila drastično drugačija. U sveopštoj psihozi straha od pandemije koronavirusa, naivni su na trenutak povjerovali da će prevashodna i jedina briga nadležnih biti zaštita zdravlja stanovništva. Pozadni se pak odvijela borba za upravljanje novcem i dodjelu nabavki odabranim, stranački i interesno povezanim dobavljačima. Da bi to nekažnjeno realizovali, potrebno je suspendovati zakon o javnim nabavkama. Samo da vam kažem zašto neko traže da se suspenduje zakon, tad ne bi imam jedan izvještaj. Ovako su oni dužni, ako su prve proizvodeće od primjene zakona, u roku 30 dana agenciji poslati izvještaj šta su nabavili, od koga su nabavili, stačne specifikacije, slično što su nam i dostavili. Mi smo čak i pitali određene, jer nam znate kako dostaje ŽURNAL’s, nabavka medicinske opreme 3 miliona. A dobro da nam specificirate šta je medicinska oprema 3 miliona. Pa onda vidite da imamo stomatološke stolice, da imamo određene stvari koje se nikako ne mogu dovesti. U vezu sa COVID-om i odbranom ljudskih života, kad morate reagovati roku. Zakon o javnim nabavkama je državnog nivoa. Njegovu izmjenu ili suspenziju mora izglasati parlament Bosne i Hercegovine, što je iziskivalo mnogo vremena i procedure. Federalna je vlada pokušala da dobije saglasnost od Agencije za javne nabavke kao pokriće za primjenu odredbe o izuzeću od javnih nabavki. Na prvu je to nam u agenciji služilo kao da neko želi da uvede anarhiju stanje, jer tad nemamo nikakav pregled, niko je šta nabavio, ni od koga, ni po kojim cijenama. Sutra je to lako neko bude tražio, ako se obrati pristupa informacija, vidite šta reći da je to tajna neka poslovna, jer proizilazi obligacija. Ništa što će slijediti nije bilo slučajno. U tom je periodu na račun civilne zaštite federacije prebačeno 22 miliona maraka za nabavku sredstava i opreme za saniranje pandemije. Napominjem da je to u pitanju nabava milion zaštitnih maski, 5000 odijela za zdravstvene radnike, tačno toliko imamo doktora u federaciji, zatim 500.000 rukavica i konačno ono što je stanovništvo najvažnije, 170.000 znači testova koji služe za mjerenje prisustva ili neprisustva koronavirusa. Dužnosnici Hrvatske demokratske zajednice doimali su se nezainteresovano za poteze Novalića i Solaka. Oni samo traže što više budžetskog, te novca iz najavljenih kreditnih zaduženja na računima kantona u kojima imaju većinsku vlast. U federaciji su stvoreni svi preduslovi da krenu javne nabavke sa tajnim dobavljačima. Ne trebamo tu izmišljati toplu vodu. Tu radi jedna, kako bi rekao, komplementarna suradnja između SDA i HDZ-a, gdje HDZ se ne smije i ne treba miješati šta radi SDA na federalnoj razini, a federalna SDA razina se ne miješa šta radi HDZ na županijskoj razini. I ta kooperacija ne traje samo za vrijeme korone, nego traje i od ranije. Mi imamo pljačke, znači, takvih dimenzija da, ja mislim da to ni jedna normalna država u bilo kakvom procesu sazrijevanja nije imala. Znači, ni jedna država nije imala naglo svoje postaje onako kako se sad nalazi, evo, bilo koju od evropske razvijene država. Sve to bio proces. Ali nikada u svom procesu nisu imale ovo što mi imamo, da na ljudi umiru s jedne strane, a da s druge strane imamo političare koji su 20 godina na vlasti i da razmišljaju kako će nas opljačkati.
Dobro, kako je krenula pandemija, redovno smo prali ruke, ali su nas po dobrom stalom običaju isprali su nam mozgove i džepove. Dakle, ukoliko uopšte možemo, kao što vi kažete, praviti bilo kakvu komparaciju, nažalost, one loše prakse u Bosni i Hercegovini su nastavile u toku pandemije i raspolaganje novcem je nastavilo se da bude kriminalno kao što je bilo i pre pandemije, čak eskaliralo. Republika Srpska u zakulisnim radnjama dostojno prati i drugi entitet. Dok kompletan politički vrh ushićeno dočekuje paket će pomoći Srbije i Rusije, premijer Radovan Višković se pohvalio kako je jednim telefonskim razgovorom sa prijateljem Slavenom Risićem, vlasnikom remontnog zavoda Bratnac, obezbijedio kupovinu poljske bolnice vrijednosti oko 4,3 miliona maraka. Pri tome je priznao da bolnica u tom trenutku uopće nije ni potrebna. Jedna rečenica vaša, gospodine Viškoviću, najbolje razobličava razloge uvođenja vanrednog stanja, a ja ću vas sada citirati. Dakle, vi ste izjavili, došto citiram, ne bih ja slučajno vas pogrešno citirao, doslovno ću vas, da ne bi to pogriješio, vi ste izjavili ovako. U razgovoru sa jednim dobrim prijateljem tražio sam od njega neku drugu uslugu, a on mi je usput rekao, eto, imam i tu poljsku bolnicu. I onda smo jedni telefonski razgovor na to riješili. Ja sam ga pitao, možeš li ti to zaustaviti i vratiti? On je rekao, mogu. I tako se to odigralo. Šta je problem da ja kao predsjednik vlade kažem da je gospodin Ristić, vlasnik remontnog zavoda u Bratuncu, moj prijatelj? Nisam ga ja nazvao da bi ga pitao za bolnicu i nisam ga ja nazvao da bi se ja utalio ili ugradio u bilo koji posao sa njim i bilo kim. Pomenuo je poljsku bolnicu koja se nalazi u Njemačkoj i čeka isporuku za Vijetnam. Avionska pošiljka nije sadržavala kompletnu opremu za bolnicu. Tek predstavi za javnost radi, montiran je poveći šator koji navodno predstavlja bazu za opremu. Očekivano, krivac za ovu farsu je bio neko drugi. Sav problem je u činjenici da procedure koje smo trebali provesti kod agencije za lijekove na nivou Bosne i Hercegovine užasno spore, da imate činjenicu da je ta oprema nalazi se na carinskim terminalima u Gradišci, ali ne može da bude ocarinjena iz razloga zato što fali te saglasnosti, zašto očigledno agencija za lijekove nije bila spremna da radi brzo i da prati sve što je neophodno. Dobavljač nije ispunio svoju stranu uslova, kako to nalaže zakon. Kada jedna strana ne ispuni obaveze, mi smo dužni tražiti jednostavno raskid ugovora i nakon toga povrat uplaćenih sredstava. E sad zamislite da se javnost nije digla na sve te slučajeve. Zamislite, 4,5 miliona maraka se uplati iz budžeta Republike Srpske nekoj nečijoj firmi, jel, koja je bliska sa ovim milionim premijerom, igrom slučaja, i on isporuči samo nekakav šator. A ništa od onog što je ugovorom određeno ne isporuči. Pri tome, tu je više nego vidljivo da je zakon prekršen, jer se čitava ta tenderska procedura odigrala i potpis je stavljen dva dana prije uvođenja vanrednog stanja, odnosno za vrijeme trajanja vanredne situacije. Dok je trajala vanredna situacija, trajala su drugačija pravila. Kad je uvedeno vanredno stanje, onda su možda mogli da pokušaju na taj način. Međutim, ovdje je zloupotreba vidljiva. Samom činjenicom da je ugovor potpisan dva dana prije nego što je počelo vanredno stanje. Vjerovatno je ta količina prljašnje koju sebi neki mogu da dozvoli. I da kada očigledno mediji, opozicija, nevladin sektor ili narod razotkrije prevaru, da oni mrtvi ladni kažu dobro, ajde, otkriveni smo, pa ćemo da vidimo da to nekako vratimo. U suštini ja ne vjerujem da će se vratiti bilo kakav novac. I ako se vrati novac, neko treba da odgovara zato što je urađeno i za tu svjesnu namjeru koju su imali prilikom pravljenja tih kombinacija i tih unosnih poslova. Novac uplaćen za kupovinu poljske bolnice je navodno umeđu vremenu vraćen. Uporedo, u drugom bosansko-hercegovačkom entitetu federaciji postaje jasno zašto pojedini rukovodioci traže suspenziju procedure i kontrole nabavke medicinske opreme. Na sjednici vlade 16. marta koju prisustvuju čelnici Agencije za javne nabavke te kliničkih centara, direktorica Sarajevskog kliničkog centra Sabija Izetbegović, prema stenogramu sjednice, iskazuje posebno nestrpljenje. Mi ne možemo čekati do sutra, do 3 sata da se vi izjasnite. Nama treba danas
jer mi još nešto malo imamo na tržištu što možemo da kupimo i to je završena priča. Ali nećemo da odgovaramo zbog toga i hoćemo tačno da nam kažete šta znače posebni principi provjera. Dan kasnije direktorca Izetbegović pregovaračkim postupkom bez objave obavještenja o nabavci naručio od sarajske firme Kubikus 40 respiratora vrijednosti više od 3 miliona maraka, koje avansno u punom iznosu plaća. 7 dana kasnije ugovor je raskinut jer Kubikus priznaje da nije u mogućnosti obaviti nabavku. Firma Kubikus vlasnika Denisa Đulalića je registrovana kao proizvođač namještaja i nije bila registrovana u sistemu javnih nabavki niti kao uvoznik medicinske opreme. Od iste firme, dakle proizvođača namještaja, Federalna uprava civilne zaštite kupuje 20.000 testova za koronavirus vrijednosti 1.167.000 maraka. Tokom preskonferencije federalne vlade saopšteno je da su testovi kupljeni u Južnoj Koreji. Portal Žurnal objavljuje da su testovi kupljeni u Turskoj posredstvom firme Lab Unica. Uvezeno je 65.000 testova, od kojih je 20.000 Kubikus preprodao civilnoj zaštiti, ostvarivši enormnu zaradu. Mi imamo sada situaciju da je oko prilike 26 do 28 miliona maraka u samo 2 mjeseca utrošeno sredstava sa namjenskog računa za zaštitu i spašavanje, a nitko ne zna kamo i gdje su ti novci otišli. I sada imamo situaciju, dolaze ljetna vremena, primjerice, nek budu požari ili ne daj Bože poplave na jesen, ti računi su anulirani. Dakle, tih novaca više nema. Da je civilna zaštita direktno kupila testove, ušteda bi bila gotovo 1 milion maraka, te postaje jasno zašto su skrivali detalje kupovne testova. Otišli smo u jednom pogrešnom smjeru percepcije kao društvo i prosto se pitam ja kao uslovno rečeno neki periferni akter u ovoj cijeloj priči, da li postoji način da objasnimo građanima da oni nemaju granica, da će oni uzimati još više i da će još više zatezati nacionalne odnose u ovoj državi, a da oni u stvari, kada se pogase ove kamere, se jako fino druže, da su njihove firme pojavljuju zajedno na tenderima koji su namešteni i dobrim dijelom kriminalizovani i da su i Bakir Izetbegović, i Milorad Dodik, i Dragan Čović i set ovih satelita oko njih, jeli, oba entiteta, jako dobri prijatelji i da upravo ovakva Bosna i Hercegovina njima odgovara. Dok je u Federaciji medicinsku opremu nabavljao proizvođač namještaja, u Republici Srpskoj je to radila turistička agencija. Banjalučki portal Infoveza objavljuje kako je nabavka zaštitne medicinske opreme povjerena turističkoj agenciji Travel for Fun, koja nije registrovana za promet medicinske opreme. Posao vrijedan više od 2.380.000 maraka bez PDV-a realizovan je putem Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Treba li reći da je vlasnik agencije Saša Marković blizak vladajućim strankama? Ovdje je ključno pitanje, postoji li sistem, postoji li tužilaštvo, postoji li sudstvo u Bosni i Hercegovini? Znate kako je apsurdno, 2020. godine mi pričamo o podnošenju krivičnih prijava za evidentni kriminal i konstatujemo da li smo optimistični ili nismo, da li će tužilaštvo raditi svoj posao. Uzalud su inspektori SIP-a upozoravali da vlasnik agencije Saša Marković prebacuje novac koji je uplatio Institut za javno zdravstvo na svoj privatni račun. 4 miliona u gotovini je tako uslovno nestalo, čekajući da tužilac Čazim Hasanspahić prihvati urgenciju SIP-a te izda nalog za blokadu računa. Manje sreće sa tužilaštvom imali su federalni premijer Fadil Novalić i direktor Federalne uprave civilne zaštite Farudin Solak. Oni su dospjeli u sudske klupe. 29. maja, nakon jednodnevnog saslušanja u zgradi SIP-a, tužilaštvo Bosne i Hercegovine pritvara federalnog premijera Fadila Novalića, u međuvremenu suspendovanog direktora Federalne uprave civilne zaštite Fahrudina Solaka, te vlasnika firme Srebrena malina Fikreta Hođića. Osumnjičeni su za nezakonitu nabavku 100 respiratora iz Kine vrijednosti 10.500.000 maraka. Sud Bosne i Hercegovine potom odbija zahtjev tužilaštva za određivanje jednomjesečnog pritvora. Rezultati do sada provedenog istražnog postupka, posebno iskazi saslušanih svjedoka, rezultati svih prikupljenih materijalnih dokaza, posebno pretresa mobilnih aparata, prikupljene materijalne dokumentacije u svojoj sve obuhvatnosti ukazuju na
potrebu saslušanja svjedoka koji, naravno, nećemo imenovati zbog zaštite istrage, ali koji se sadržajno nalazi u svakom dokazu tužilaštva koji je dostavljen i vama i u glavnom, dakle, ili u cijelosti, osim dva dokaza odbranama svih osumnjičenih u ovom prijedlogu. Pored brojnih ovlaštenih dobavljača medicinske opreme, nakon turističke agencije i proizvođača namještaja, priliku za brzi profit dobila je firma za proizvodnju i preradu voća Srebrena Malina iz Srebrenici, vlasnika Fikreta Hođića. Ona je odabrana za nabavku 100 respiratora namijenjenih teško oboljelim uslijed koronavirusa. Od samog početka kupovine respiratora odgovorni izgovaraju kontradiktorne informacije, odnosno kriju istinu o dobavljaču. Vlada Federacije putem civilne zaštite unaprijed uplatila firmi Srebrena Malina 10,5 miliona za nabavku takozvanih invazivnih, laički rečeno boljih i adekvatnih respiratora. Prilikom dopreme uređaja iz Kine, premijer Novalić izreče prvu neistinu, da je u pitanju humanitarni let. Ispostavit će se da je aviokompaniji Fly Bosnia plaćeno 297.000 maraka. Tako da je to 100 respiratora koji predstavljaju sami vrh ponude u ovoj branši. Naime, ovo je respirator koji snabdjeva dva pacijenta odjednom, dakle, što bismo rekli, dupli, i sa naših 250 koji imamo, ovo predstavlja sad mogućnost 450 pacijenata i približili smo se, dakle, tom evropskom standardu na 1000 stanovnika. Portal Focus potom objavljuje ime firme koje je povjerena nabavka respiratora. Slijedila su logična pitanja kako je sklopljen ugovor sa voćarskom firmom koja nema dozvolu za uvoz medicinske opreme. Na medijske upite koji su slijedili, nadležni su iskazivali aroganciju. Najbitnije je da smo mi dobili te respiratore i apsolutno ne vidim svrhu polemisanja o načinu nabavke. Svi treba da budemo ponosni na vladu federacije i na opredjeljenost vlade federacije za nabavku i ojačanje našeg zdravstvenog sistema. Ja mislim da se zaboravlja jedna činjenica da su oni prvi nabavili respirator u istočnoj Europi i ja s te strane zaista ponosim se s njima, ali ukoliko postoje primjedbe, ukoliko postoje određene devijacije, samo organi, znači tužilaštvo i sudski organi su zaduženi da to provjeri i da to riješi. To nije težak slučaj, to je jedna faktura, jedna nabava. No problem je što nije riječ o samo jednoj fakturi. Portal Klix objavljuje da postoje dva ugovora. Prvi za invazivne respiratore oznake HCVE-003, da bi potom u banku bio deponovan novi sa upisanim tipom onih koji su dostavljeni iz Kine. Vlasnik Srebrene Maline nije želio objasniti kako se odvijao cjelokupan posao. Kada sam dobio ponude, isprintao sam ponude i odnio ih, kako se zove, na mjesta gdje su nosili svi drugi. Odnio sam ih na mjesta gdje su nosili svi drugi. Gdje je to? Pa postoje neke stvari koje vam ne mogu odgovoriti. Pitanja bez odgovora ima mnogo. Ko je odobrio potpisivanje ugovora sa Srebrenom Malinom, iako nije bila registrovana za uvoz medicinske opreme? Dozvolu će dobiti tek 3 sedmice kasnije, a legalnost izdavanja te dozvole je predmetom istrage. Zašto je premijer Novalić prvo negirao, a potom ipak priznao kontakte sa Fikretom Hođićem? Zašto je Novalić mijenjao telefon nakon otvaranja istrage i koja je komunikacija izbrisana iz telefona, kako tvrdi tužilaštvo? Zašto je šef kabineta federalnog premijera Hasan Gadibegović naprasno napustio tu funkciju nakon tajnog sastanka sa Fikretom Hođićem i Kadrijom Kolićem, advokatom Fahrudina Solaka? Nakon čije urgencije direktor Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine Aleksandar Zolak, u međuvremenu također osumnjičen, dao dozvolu za uvoz medicinske opreme firmi Srebrena Malina? Zašto Fahrudin Solak nije godinama prije istraživan i pored jasnih dokaza o nezakonitim javnim nabavkama? Zašto su iz procesa direktne javne nabavke isključeni kadrovi HDZ-a u kriznom štabu te tako unaprijed amnestirani od odgovornosti? Zašto nisu objavljene i druge ponude za nabavku respiratora? Zaista ima i 9 ponuda koje se odnose na respiratore, na nabavku respiratora. Ima tu i ponuda u kojima se jednostavno obavještava da postoji mogućnost nabavke onaj respiratora. Nepoznanicama tu nije kraj.
još uvijek nije razjašnjena veza crnogorske firme BTL Montenegro i Srebrene maline. BTL je trebao isporučiti 200 respiratora Srbiji, ali je to otkazano. Da li su ti respiratori ponuđeni Srebrenoj malini? Zašto je avion prilikom dopreme prve pošiljke od 80 respiratora prije Sarajeva sletio na podgorički aerodrom? Da li je kineskom prodavcu u stvari plaćeno 200 respiratora naručeni iz Crne Gore, a potom prikazano da je u pitanju nabavka 100 komada za Bosnu i Hercegovinu? Znači ja vam kažem, ima 2020 maski, cijena je 3,5 marke i vi u procijenjenu vrijednost stavljate tamo 2000, samo nisu naveli koje ponuđače. Naš dojem Agencije za javne nabavke je da je ovo, mislim da je to gospodina Damo čovjek po jednom gostovanju, da je ovo vrlo čist slučaj. I svi ovi slučaje su po nama vrlo čisti. Zato što se to niko nije libio da nešto sakrije. Oni su radili sve onako kako rade, to sasvim normalno. Dva mjeseca nakon dopreme, respiratori su još uvijek u skladištima Sarajevskog aerodroma, a nabavljeni su pod izlikom hitnosti i ugroženog zdravlja stanovništva. Očekivano, u zaštitu prije svega premijera Novalića, Stranka demokratske akcije je angažovala boračke i razne druge organizacije, preusmjeravajući priču na politički progon i selektivan pristup tužilaštva. Mislim da je tu loša instrukcija data na sjednici vlade od direktora. Agencije za javne nabavke. On je rekao, sad se spašavaju ljudski životi. Dakle, idite nekim putem, preskražimo procedure, spašavajte glave. Onda je bio podržan od ministara. Jer u tom času je bila atmosfera takva. Sad kad je sve prošlo, kad se ohladilo, naravno, odmotava se film i bit će tu koje čega. Politički lideri u Bosni i Hercegovini, pogotovo ovi koji su na vlasti već 15 godina, su milioneri. I građani moraju znati da su to njihovi novci, da su to novci koji su oni putem poreza platili ovoj državi, a oni su uzeli sebi. Dakle, ovdje se radi o bezočnoj pljački društva, države, građana. I postoje apsurdno da građani ne mogu da shvate, znate, nevjerovatna je vijest, kaže, Dodik je napravio autoput. Pa nije Dodik napravio autoput, napravili su građani kroz svoj porez. Fadil Novalić je kupio respiratore, pa nije Fadil kupio, Fadil je uzeo pare građana federacije i još ukrao deo tih para i nabavio neispravne respiratore. Najstrašnije u cijeloj ovoj priči što smo mi imali uz koronu tu popratnu pojavu nas, onaki kakvi jesmo. I imali smo taj slučaj Fadila Novalića. Međutim, pogrešno je ako mi samo njega analiziramo. To bi bila najveća greška. On je samo produkt svega onoga što se događa tu 30 godina. Ja se sjećam vrlo dobro kada sam pričao svojim prijateljima, samo svega par dana nakon što je izbila ova afera što se tiče Federacije Srebrna malina i respiratori, kako je moguće da, jel moguće da u Republici Srpskoj nema ni jedne takve afere. Međutim, svega nakon nekoliko dana, jel shvatili smo, istraživali smo i našli smo određene slučajeve koji su jako, pa, hajde da kažem, da budem korektan, diskutabilni, ali može se koristiti i mnogo teža riječ. Nije dugo Republika Srpska dozvolila da federacija prednjači u kriminalnim radnjama. Portal Žurnal objavljuje možda i najveću aferu u javnim nabavkama tokom pandemije. Dejan Kusturić, vršilac dužnosti direktora Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, sklopio je ugovore u vrijednosti od približno 40 miliona maraka. Prednjačili su poslovi sa firmom Medijetik, koju je za opremu i potrošni materijal plaćeno 34 miliona i 700 hiljada maraka. Tako je za nabavku potrošnog medicinskog materijala isplaćeno gotovo 11 miliona, a za, kako su ih nazvali, ventilatore za intenzivnu njegu, registrovane su dvije narudžbe ukupne vrijednosti od 19,7 miliona. Suvlasnik Medijetika je Željko Babić, muž Ane Trišić Babić, savjetnice Milorada Dodika. Zbog ovih nabavki podnesena je krivična prijava. Ta ista firma, Medijetik, dobija avans. Pazite, dobija avans odmah za nabavku respiratora, koje nabavlja u 8 uvoza i to svega 2 puta u aprilu i sve ostalo u drugoj polovici maja, kad je već pandemija prošla, kad znamo kakve su bile cijene respiratora i pokazuje da su spremni da neku vrstu neviđenog pravljenja razlike u cijenama, oni te respiratore uvoze po cijeni ukupno od 4 miliona maraka, a prodali su ih za 15 miliona konvertibilnih maraka, što je razlika od nekih 11 miliona maraka, koja je enormna, pazite, 300%.
Trebali bi sati da bi se nabrajale sve sporne nabavke koje su vlasti raznih nivoa obavljale direktnim davanjem posla odabranoj firmi, pozivajući se na hitnost i zaštitu zdravlja stanovništva. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske je nabavku zaštitnih odjela i maski vrijednu 2,3 miliona maraka prepustila firmi Procurement iz Banja Luke, kojoj je osnovna djelatnost arhitektonske i inženjerske usluge, a nije registrovana za trgovinu medicinske opreme. Vlasnik Savo Bojić, blizak je prijatelj, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Milorada Dodika. Direktor sveučilišne kliničke bolnice Mostar Ante Kvesić ne krije prijateljske relacije sa vlasnicima firmi kojima je povjerio poslove opreme izolacijskog bloka u vrijeme pandemije. Čini mi se da je nažalost ono što ljude posebno pogađa da u ovom vremenu korone, da su vlasti nastavile da rade isto praktično onako kako su radile i ranije. I vjerujte da ja imam osjećaj, da je možda moj subjektivni osjećaj, ali da novinarska zajednica u cjelini nije došla do možda svega 10 ili 20% podataka od onoga što se zaista dešavalo u tom periodu. Ja sam siguran i da će evo nakon emitovanja ovog filma pojaviti se nove afere, odnosno da će javno saznati i za nove stvari koje su se radile za vrijeme koronavirusa. Ovdje je sve vrlo dobro isplanirano, aktivno su sve koji su koordinirane i suradnja cvjeta. I cvjeta još uvijek jer vidimo da na kraju od ove afere respiratori na kraju se svede sve kao što u nas kažu u Hercegovini u ovu kenjca. Imajući u vidu činjenicu da su prošle godine obradili uspješno samo jedno koruptivno djelo, evo sad što naš narod kaže, imaju takvi predmeta kognjilije krušaka pa niki zaberu. Znači nije ovdje sad pitanje broja predmeta, imaju li šta rad. Očigledno postoji niz kaznenih djela koji su počinjena i u Federaciji i u Republici Srpskoj, koje su sasvim izvjesno iz njihove nadležnosti, s obzirom da su obilježja tih djela, da je više ljudi ili osoba učestvovalo u tim kaznenim djelama. Dok državno tužilaštvo tvrdi da nadzire sve te sumnjive nabavke, političari podsjećaju da se ništa promijeniti neće u odnosu na prethodne godine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u ovom periodu je radilo mnogo i radi na predmetima koji se odnose na javne nabavke, na sve ono što je moglo ugroziti zdravlje i život ljudi u Bosni i Hercegovini za vrijeme pandemije, naravno i sada. I mi imamo otvorenih predmeta na kojima radimo, a također pratili smo svu tu situaciju i evidentirali, prateći da vidimo kako će se dalje situacija odvijati. Mnoge krivične prijave podnesene zadnjih godina nisu dale nikakvog efekta, osim što su imali dnevni karakter, tako će to biti i ovaj put.